Izbjeglički talas kroz našu zemlju zaustavljen u prethodnih nekoliko dana. Naime, ni juče sa željezničke stanice u Šidu, a ni u trenutku dok ovo javljamo, u pravcu prihvatnog centra u Slavonskom Brodu nije otišao ni jedan voz sa izbjeglicama. Najnovija dešavanja na granicama u Grčkoj i Makedoniji, kao i na ratnim područjima u Siriji, nagoveštavaju da se nešto dramatično događa na takozvanoj balkanskoj izbjegličkoj ruti. Da li će izbjeglički talas kroz Srbiju biti zaustavljen i na koliko, ostaje nam da vidimo. U svakom slučaju, ono što je vidljivo, priliv izbjeglica iz Iraka, Sirije, Afganistana i Palestine, nakon što ih prema nezvaničnim podacima prešlo oko 700.000 u zemlje Evropske unije, u ovom trenutku zaustavljen. Glavni razlozi su kao prvo smanjivanje kvota. Slovenija je odlučila da smanji, sad pričaju između 1000 i 1500, to verovatno možemo da pretpostavimo da su također i Austrijanci to uradili, a i da kažemo dalje i Nemci. Tako da to sve ide lančano, kako ide od Nemačke pa preko Austrije, Slovenije, Hrvatske, tako i Srbija mora da se u skladu s tim ponaša. Također mora se uzeti u obzir i vreme. Mediteransko more je veoma, Sredozemno more je nemirno, tako da ljudima, kao što znate, nije nezgodno je da sa Izmira i Turske da dolaze na Grčka ostrava, jer je more nemirno, samim tim nepristupačno za prelazak. U Srbiji politika je veoma jasna da Srbija ima određenu kvotu koja je, koliko je rečena, nisam baš siguran, 5-6 hiljada, ali trenutno se ništa ne zna jer zvanično nije ni jedna granica zatvorena, a one granice koje su bile otvorene su zatvorene, znači nema, Mađarska i dalje zatvorena, tako da ne vidim sad neku drastičnu promenu za sad, a opet to ne znači da neće biti drastičnih promjena sutra ili za par dana. Inače, preko 220 migranata koji su juče vraćeni iz Slovenije i Hrvatske u našu zemlju otišli su u toku noći i današnjeg prepodneva sa platova željezničke stanice u Šidu, gde su u toku jučerašnjeg dana izražavali negodovanje i revolt, tražeći da krenu prema zemljama Evropske unije. U ovom trenutku samo se njih oko 30 nalazi na platovu ispred željezničke stanice u Šidu. Prvo svega morate biti sigurni da li su ekonomski. To je jako teško utvrditi bez prevodioca. Ali ako su ekonomski migranti, vi znate da oni jednostavno nemaju prava da prođu. To ne ulazim u to zbog čega, zašto, jednostavno samo 4 nacionalnosti mogu da prođu: Irak, Sirija, Afganistan kao i Palestina. Svi ostali nemaju prava da prođu, to je jednostavno tako. Sad način na koji ih vraćaju, to sad postoje razne metode, ali poenta je da oni jednostavno ne mogu da prođu. Sva tri prihvatno-transitna centra na području Šidske opštine i dalje su u punom kapacitetu, kao i brojne humanitarne organizacije, pre svega Crveni krst, koji vrši snabdevanje prihvatnih centara sa svim neophodnim artiklima i opremom i spremni su da odgovore na najnoviji razvoj oko izbjegličke krize.